بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وز الله جل وعلا دوزولو nastavljamo s komentarom knjige koja u sebi sadrži hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, predanja ashaba tabina, govore islamskih učenjaka o pridržavanju za Kur'an i sunnet, o pridržavanju za Allahovu knjigu i sunnet njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. A te hadise, predanja i govore islamskih učenjaka imam je u istoimenoj knjizi skupio i uvrstio u jednu od 97 knjiga unutar svoga sahiha. Dakle, družimo se sa knjigom o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, koja je 96. knjiga unutar sahiha imama Buhari. Imam Buhari, poznat po svome sahihu, podijelio ga je na 97 knjiga. Zadnja knjiga, prva knjiga je knjiga objavi, zadnja knjiga je o Allahu o jednoći, predzadnja knjiga je dakle ova knjiga s kojom se mi družimo, knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Imam Buhari rahimahullahu ta'ala u njoj nakon uvoda u kojem je spomenuo 5 hadisa i predanja prešao je na spomen 28 poglavlja u kojima sveobuhvatno dakle spomenuo je oko 100 hadisa. Mi smo Allahom dozvolom prešli ali tako uvod i tih 5 hadisa i predanja. Zatim prvo poglavlje o riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da mu je dat je zgrovit govor i vidjeli smo u komentaru šta se misli pod jezgrovitim govorom i nakon toga prešli smo na drugo poglavlje koje govori o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Imam Buhari prije nego što je počeo sa spominjanjem hadisa i predanja u tom poglavlju, a spomenuo je 11, prije nego što je počeo sa spominjanjem tih hadisa i predanja spomenuo je jedan kuranski ajet, ako se sjećate, njegov komentar i riječi jednog znamenitog tabiina, Abdullaha ibn Auna, rahimehullahu ta'ala. Kratko, za podsjećanje, to su bile riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i sure El-Furqan i ujedno, dakle, kuranska dova, wa dja'alna lil muttaqine imama. Pa dakle, jedna od kuranskih dova i potrebnih dova svakog vjernika, Allahovog pokornog roba, jeste da uči, da ga Allah subhanahu wa ta'ala učini imamom, vođom, predvodnikom, uzorom, ne bilo koga, već bogobojaznih. Da u njegovom društvu budu bogobojazni, da ga slijede, da ga slušaju, da se savjetuju s njim bogobojazni. Pa je nakon toga Imam Buhari spomenuo komentar tog kuranskog ajeta, ne navodeći čiji je to komentar, čije su riječi, ali su rekli komentatori kasnije, komentatori šurah, jel, kako se kaže, oni koji su komentarisali Buharin sahih, iako bismo se vratili na komentare Allahove knjige i spomenuti ajeti sure El-Furqan, vidjeli bismo da su to riječi Mujahida. Mujahida, rahimehullahu ta'ala, jednog od najistaknutijih učenika Ibn Abbasa radijallahu anhuma, Abdullaha Ibn Abbasa radijallahu anhuma, i o Mujahidu je bilo govora prošli puta njegovoj biografiji. A šta je rekao i kako je prokomentarisao Mujahid spomenute riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i zbog čega je njegove riječi Imam Buhari spomenuo u poglavlju o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Komentar je bio, to jest učini nas onima koji će slijediti svoje prethodnike i onima koje će slijediti oni koji dođu iza njih. Pa je Mujahid, a i Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, navodeći te njegove riječi, oni su protumačili da ne možeš biti imam, ne možeš biti uzor, ne možeš biti onaj koji se sluša od generacija u tvoje vremenu
ili generacija koje će doći iza tebe, osim da ti budeš od onih koji je slijedio svoje prethodnike. Dakle, nećeš biti uzet za uzor, pogotovo od koga? Od bogobojaznih. Jer bogobojazni imaju, dakle, vagu na osnovu koje vagaju koga da slijede, koga da slušaju. Dakle, one koji slijede prethodnike. I nakon toga spomenuo je govor od Ibn Auna, rahimahullahu ta'ala, jedan od njegovih savjeta, ili tako, u kojem je rekao tom savjetu da voli i sebi i svojoj braći troje, da izučavaju sunnet i da tragaju za njim, da nastoje razumjeti Kur'an i da tragaju za njim, da izučavaju ga i da se prema ljudima odnose samo na najljepši način. I vidjeli smo kroz komentare islamskih učenjaka zbog čega je spomenuo prvo sunnet, a ne Kur'an, i na šta se misli, jeli, kako da se obhode pod dobrim, jeli. Nakon toga Imam Buhari prešao je na spominjanje predanja ili hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa ću ja ovako prvo pročitati pa da vidim šta ste vi shvatili iz tog predanja ili hadisa. Pa prvo koje je spomenuo, skratit ću, dakle sened neću navoditi, kaže od Ebu Vaila se prenosi da je kazao: sjeo sam kod Šejbeta u ovoj džamiji, pa mi je rekao: pored mene je baš na tom mjestu na kojem ti sad sjediš sjedio Omer radijallahu ta'ala. Pa mi je rekao tada, kada je došao i sjeo, rekao mi je: razmišljam da u Kabi ne ostavim ništa od zlata i srebra, a da to ne podijelim muslimanima, sve. Pa je rekao Šejbe, kaže, rekao sam mu: nećeš to učiniti. Nećeš ti to učiniti. Pa je on upitao zašto. Omer je upitao zašto, a Šejbe je rekao: zato što tako nešto nisu učinili ni tvoja dva prethodnika. Pa je Omer rekao: to su dvojica ljudi koje u potpunosti treba slijediti. I s tim se završava hadis. Možete dokučiti da ponovim ili da prepričam. Dakle, Ebu Vail je bio jedan od uglednih tabiina i bio je od muhadremina. Muhadremini kažu, jeli, to su oni ljudi koji su bili za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, nisu primili islam, nisu se sreli s njim, ali su živjeli, pa su se sreli sa njegovim ashabima. Šejbe, ko je Šejbe? Ebu Vail, i često se spominje Ebu Vail u senedima kod imama Buhari. Šejbe je Šejbe ibn Osman ibn Talha, el-Abderi, el-Hajabi, el-Mekki. Dobio je nadimak Abderi jer je poticao iz porodice Abdudar. A dobio je nadimak el-Hajabi zato što je to njegovo pleme, ta njegova porodica Abdudar, bila zadužena za prekrivanje Kabe i bila zadužena za otključavanje Kabe. Šejbe ibn Osman je primio islam kada je oslobođena Mekka, nakon oslobođenja Mekke. I njemu je Allahov poslanik alihi salosam dao ključ od Kabe. Porodica Abdudar je bila zadužena za otključavanje Kabe i za preslačenje Kabe. Kao što je druga porodica bila zadužena, ne znam, za pojenje Hadžija, od koje je, iz čije porodice poticao Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu, i poznato je njegov propis za vrijeme Hadža, da je tražio da ide sa Mine, jeli ranije, da ide sa Mine i da ide sa Muzdelife. Poznato. Pa Šejbe primio islam za vrijeme, dakle, nakon oslobođenja Mekke, i kažu da je živio do hilafeta, kraj hilafeta Jezida ibn Muavije. I mimo ovog hadisa ne spominje se nigdje više Šejbe. Nigdje se više ne spominje Šejbe mimo ovog hadisa. Dakle, Šejbe, kaže Ebu Vail, došao sam kod Šejbeta u ovu džamiju. Ova džamija je koja? Mesdžidul Haram, Harem u Mekki. Došao u Harem i sjeo pored njega. Gdje? Pored vrata Kabe. Šejbe je sjedio kod vrata Kabe, jer je bio zadužen za ulazak i izlazak. I kao što je poznato, rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: niko vam neće moći uzeti taj ključ. Odnosno, ako uzme, neće moći ući u Kabu. Dakle, pa on ulazi i ulazi kome on otključa.
Ne može svako da uđe. Pa je sjedio. I kad je došao Ebu Vail kod njega, pored vrata sjedio je, poznato, vidjeli smo svi Kabu i vrata, došao i podsjetio je Šejbu, Ebu Vail, kad je došao i sjeo na nekoga koji je baš došao i tu sjeo prije. Davno prije. To je bio Omer. Omer radijallahu ta'ala. Pa kaže, na tom istom mjestu je sjedio Omer. Došao Omer. Omer ibn Khattab radijallahu anhu, kad za vrijeme svoga hilafeta. Došao za vrijeme svoga hilafeta, kad je bio halifa muslimana. I pazi, Omer dobro zna, jer je Omer prisustvovao oslobođenju Mekke. I dobro zna kad je dat ključ i šta je rečeno. I sad Omer kaže, razmišljam da podijelim, da ne ostavim, došlo je u hadisu, ni žuto, ni bijelo. Odnosno, misli se ni zlato, ni srebro. Iz Kabe, da ne ostavim ništa, a da ga ne podijelim muslimanima. O čemu je riječ? Kaže se još u džahilijetu, prije. Poznato nam je da su, ehlu džahilije, sljedbenici džahilijeta, da su obavljali hadž na svoj način. I oni koji bi dolazili izvan Mekke, dolazili iz daleka, kada bi dolazili i posjećivali Kabu i obavljali te obrede, nosili su poklone za Kabu. Donosili su poklone. Zlato i srebro. I to se gomilalo. I gomilalo. I gomilalo. I unutar Kabe bilo mnogo zlata i srebra. I spominje se u obliku, u vidu čega sve je bilo. Pa je Omer dobro znao da ne može se tek tako razvaliti vrata Kabe ući. I ne može, makar i on bio halifa, tek tako ući. Čuo je riječi poslanika, ali i salo sam, niko ne može. Pa je došao i pored njega sjeo i rekao, razmišljam. Da ne ostavim ništa. Odnosno, kad je direktno debolan odključava da podijelim. A i Šejbe, s druge strane, znao ko je Omer. Pogotovo tad, halifa muslimana. Pa mu nije rekao, što me tu volan pitaš, što te hoćeš? Nego mu fino kaže i ono ubjeđenje, 100%, nećeš ti to vrati. Ali on mu ne govori, nećeš ti to vrati zato što ti ja ne dam ključ. Zato što ja ne izdati otvorim. Nego on njemu spominje drugi razlog. Ti si Omer, ti si poznat po bogobojaznosti. Sada ovo što ću ti navesti, nećeš moći preko ovoga preći. Dobro, nije mogao Omer, zar ja i ti možemo? Zar ja i ti trebamo preći preko ovih riječi? Sigurno ne. Pa kaže Šejbe, nakon što se Omer začudio, Omer nije dokučio to šta mu želi poručiti. Omer kaže, što? Zašto? Zašto da ja to ne uradim? Kaže, zato što to nisu ni uradila tvoja dvojica prijatelja, sahibak. Tvoja dvojica prijatelja. Odnosno, Allahov poslanik, alejhi selam, je Abu Bekr. I nakon toga, Omer radijallahu ta'ala, odmah, čim je to čuo, prolelo to kroz glavu, gotovo, lampice se upale, to je to. Nije uradio poslanik, nije uradio Ebu Bekr, nema ja tu šta. I onda je rekao, to su dvojica koji se u svemu slijede, u potpunosti slijede. Zašto ne dolikuje Omeru da to uradi? Allahov poslanik, sallallahu alihi wasallam, nije uradio, a daleko teže stanje muslimana je bilo za vrijeme njegovo, Allahovog poslanika alihi sallam, nego Omera. Omer je htio šta? Da uzme blago iz Kabe. Kabi nije potrebno blago, smatrao je Omer. Zbog čega? Kaba je sveta, Allah ju je učinio svetom i ona je dragocjena, veličanstvena, nema tog imetka koji će učiniti je svetom. Allah ju je učinio svetom i gotovo. Pa je htio da podijeli potrebnim muslimanima, gladnim, siromašnim i za muđahide u borbi, da ih opremi. Kaže, nećeš urati jer nije uradio poslanik alejhi selam. A u njegovo vrijeme je daleko bilo teže stanje muslimana. Poznato nam je iz sire životopisa da ashabi koji su tada ratovali, da bi znali cijeli dan, jednu datulu jesti. Žvakati jednu datulu. U boju nema više. Svakom se podijeli po jedna datula i to cijeli dan. Žvači. Pa nisu imali čime da prekriju svoje tijelo u potpunosti. Poznato mi je tako da jedne prilike su došli u mesdžid Allahovog poslanika alejhi selam, jedna skupina delegacija, oskudno, skroz obučeni. Pa teško palo Allahovom poslaniku alejhi selam. Zatim se ispeo na mimber i počeo da poziva na udjeljivanje, na sadaku, da se udjeljuje sadaka.
Pa nisu imali obuće, a kamoli ratne opreme druge. Nisu imali obuće. Pazi, ti trebaš da odeš na mjesto bitke boja i da budeš odmoran, pripreman za boj. Ti nemaš čim da odeš. Kako da budeš ti spreman za boja? Pa šta su poznata bitka, zašto je dobila naziv? Zato Riqa, ha? Motali su krpe oko svojih noga, nogu. I poslanik alejhi selam oslobodio Meku s takvim ljudima. I znao šta se nalazi u Kabi i nije to uradio. Nije izvadio blago. Nakon njega došao Ebu Bekr i snašlo ga najgore što je moglo snaći muslimane. Ha? Bitka sa otpadnicima. Počeli ljudi da ostavljaju islam. I poznato vam je samo Mekka, Medina i Taif nisu se otkinuli od islama. Stanovnici Mekke, Medine i Taifa, svi drugi, vratili se u nevjerstvo. I Ebu Bekr se s njima borio. I Ebu Bekr je odmah halifa nakon smrti Allahovog poslanika, alejhi selam, stanje ekonomsko muslimana se ništa nije popravilo. Ubrzo nakon oslobođenja Mekke, kao što je poznato, jeli, umro je Allahov poslanik, alejhi selam, za godinu dvije. Stanje s muslimana se ništa nije popravilo. I Ebu Bekr to nije uradio. Kaže, nećeš ti. I kaže Omer radijallahu ta'ala, nakon toga, to su dvojica ljudi koji se u potpunosti slijede. Dakle, u potpunosti. O čemu je riječ sada? O čemu ovaj hadis govori? Govori o dunjaličkim pitanjima. Je li tako? Govori o imetku, uzimanju imetka i podijeli muslimanima i za opremanje i ostalo. Ali nema ni u tome po svom nahođenju. Iako je Omer imao ispravno rasuđivanje. Kabi ne treba. Allah je učinio svijetom, potrebni muslimani, gladni, siromašni, potreban boj, treba da se vode bitke. Ali nije uradio poslanik alejhi selam, nema ni ja šta tu da traži. Pa ubrzo nakon toga šta? Allah subhanahu wa ta'ala je dao osvajanja, dao pobjede. Pa je počeo ogroman, još veći imetak da dolazi muslimanima u Mekki i Medini, još veći od onog imetka koji se nalazio unutar Kabe. Dakle, Omer radijallahu ta'ala ponizno i pokorno, bogobojazno njegovo srce je prihvatilo, nije uradio to Allahov poslanik alejhi selam, nije uradio Ebu Bekr, neću uraditi ni ja. Pa Allah subhanahu wa ta'ala mu zamijenio da ovo, daleko dakle, bolje od onoga što je on htio da uradi po svom nahođenju. Ako je to tako, a jeste, hadis govori o dunjaluku, onda kako je pitanje o vjerskim, kakva je situacija i slučaj o vjerskim pitanjima? Zar da mi postupamo po svom nahođenju? Nešto nije radio Allahov poslanik alejhi selam, nije radio Ebu Bekre, nije radio ni Omer, ja i ti da radimo. Ne po pitanju dunjavka, nego po pitanju vjere. Pa Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet, jer se jasno spominje da je Allahov poslanik alejhi selam onaj koji se slijedi u svemu. Kaže, to su dvojica koji se slijede u svemu. Zašto se Ebu Bekr slijedi u svemu? Zato što je u svemu slijedio Allahovog poslanika alejhi selam. I zašto se i Omer na kraju slijedi u svemu? Zašto je rečeno u drugom hadisu da je sunnet hulefa rašidina, sunnet poslanika alejhi selam? Zato što su ga slijedili. Zato što su ga slijedili, jeli, dosljedno. Dakle, Allahov poslanik alejhi selam i njegove halife su osobe koje se slijede u svemu, ma kako mi mislili da je u našem vremenu nešto preče i bolje. Mnogi ljudi, upravo zbog ovoga ostavljaju mnoge sunnete u svome životu, zato što smatraju svojim manjkavim razumima, svojim neznanjem da je nešto u datom vremenu bolje i preče. Gdje je moje i tvoje znanje spram znanja Ebu Bekra i Omera? Gdje je moja i tvoja bogobojaznost spram njihove bogobojaznosti o Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, da ne govorimo? I onda mi, bolje preče ostavi sunnet, ostavi ovaj. Pa dakle, zbog toga Imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, je li spomenuo ovaj hadis i završetkom, znajući kakva je bila posle konačnica, je li može se zaključiti da onaj koji bude slijedio sunnet u svemu, pa i u teškim situacijama, da će mu Allah dati izlaz i promijeniti njegovo stanje na bolje, bolje nego onako što bih ja i ti, što bismo ja i ti promijenili svojim mišljenjima. Slijedi se čvrsto, čvrsto se drži, slijedi sunnet Allahovog poslanika, ali ih se lucam,
U svemu, pa i u najtežim situacijama, Allah će ti dati izlaz i promijeniti tvoje stanje na bolje nego što bi ti promijenio po svom nahođenju i svojim mišljenjima. Zato Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, rekao, nema koristi u suprotstavljanju jasnom dokazu. U tome je šteta neminovna. Nema nikakve koristi u suprotstavljanju nasu šerijetskom jasnom dokazu. U tome je šteta. Neminovna šteta. Mora dakle da se desi šteta. Pa nekoliko poruka iz ovoga hadisa. Prije svega, hadis nas postiče da se lijepo ophodimo sa uglednim ljudima. Da biramo riječi kad s njima razgovaramo. Omer radijallahu ta'ala zna na kojem je mjestu Šejbe. Kojemu je mjesto, ulogu, položaj dodijelio Allahov poslanik alejhi selam, pa indirektno od njega traži. Dakle, trebamo birati riječi, pa makar dakle, te osobe bile ugledne, makar mi bili ugledni od njih. Ha, jeste me razumjeli? Makar mi bili ugledni od njih, bili učeniji, bili, ne znam, u svim drugim pitanjima bolji od njih, ali i oni imaju ugled određeni. Ne možemo razgovarati, ha, zašto? Da ne bismo dali povoda drugima. Da ne bismo dali povoda drugima, pogotovo onima koji nemaju znanje, niti imaju nekakvog ugleda, da se drznu, da se hite na one koji imaju ugled. A danas je to prisutno. Danas je to prisutno. Kad su neuki ili malo učeni počeli da govore o učenima, onda su dali za pravo onima koji su skroz neuki da i oni govore o njima. Omer radijallahu ta'ala, nekako je bio halifa muslimana, zna koje mjesto pripada šejbi, zbog čega i ophodi se s njim, bira riječi kada razgovara s njim. Vidimo iz ovog hadisa da u svim svojim postupcima vezanim i za dunjaluk i za ahiret trebamo argumentovati dokazima iz Kur'ana i sunneta, odnosno svoje postupke porediti sa ajetima, upoređivati sa ajetima i hadisima. To nije uradio Allahov poslanik alejhi selam, to nije bilo svojstveno njemu. Što da ti radiš? Dakle, nije svojstveno bilo njemu. Zašto da ja radim? Zašto da ti radiš? Odakle? Kao što ćeš čuti, i nama je poznato, sutra ćemo izaći pred Allaha, pitaće nas. Mada ajabtum al-mursalin, kako ste uzvratili na poziv poslanika, kako ste im se odazvali? Jeste li bili kakvi su oni bili? Ha. Pa zatim vidimo, mako bio i koliko vlast, ugled, položaj i metak imao, na tebi je da se povinuješ onim sa čime je došao Allahov poslanik alejhi selam. Mako bio, imao i metka, bio vojskovođa, bio vladar, što je rekao Allahov poslanik alejhi selam, kakav je on bio i na tebi je da budeš. Ako hoćeš da budeš, vrati se na riječi imama Mujahida i prije toga gospodara Mujahida, Allaha subhanahu wa ta'ala, وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Ako hoćeš da budeš istinski imam, istinski vladar, vođa, da te ljudi slijede uzor, onda slijedi one koji su bili prije tebe na prvom mjestu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Dakle, mako bio i koliko vlastimo. Vidimo da nema napretka, niti bereketa, niti u vjeri, niti u dunjalku, osim u pridržavanju za sunnet Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Nema napretka, nema boljitka. Kaže, to su dvojica koje se slijede, nakon toga brzo dolazi i metak sa druge strane. Zatim, Kur'an i sunnet su nam dovoljni, braću. Kur'an i sunnet su nam dovoljni. I onaj ko se bude držao njih, bit će potpomognut od Allaha sigurno, makar bio sam. Kako kažu, antel džema'a, walau kunte wahde. Ti si džemat, makar bio sam. Ako se držiš Allahovog užeta. Ako se držiš Kur'ana i sunneta, makar bio sam. Ti si zajednica, ti si džemat. Pa vidimo da je od znakova slijedjenja sunneta Allahovog poslanika, alihi salocom, slijedjenje i Ebu Bekra. Dakle, onaj koji tvrdi da slijedi Allahovog poslanika alejhi selam treba da slijedi i Ebu Bekra, jer kaže to su dvojica koja se slijede. Isto tako Omera. I ovo je dakle ta činjenica koja potvrđuje riječi Mujahida. Ha. Zašto se Omer slijedi? Zato što je on slijedi Ebu Bekra i Allahovog poslanika alejhi selam. A imam Mujahid je rekao, nećeš biti imam sve dok ne budeš slijedio one prije. Ha? Pa ćeš se i ti slijediti.
od strane onih koji će doći poslije tebe. Pa je nama naređeno da slijedimo i Umera. Zašto? Zato što je on slijedio ispred sebe Abu Bekra i Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam. Nakon toga spomenuo je drugi hadis od Zejda ibn Vehba, da je čuo Huzejfu radijallahu ta'ala kako kaže: jedne prilike ispričao nam je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam da je emanet, da je povjerenje spušteno s neba u dubinu ljudskih srca. Zatim je objavljen Kur'an, pa su ljudi čitali Kur'an i saznavali iz sunneta. Kratko. Kaže Huzejfa radijallahu ta'ala, pa mi ćemo vidjeti, dakle, iako su ovo kapitalna djela, ne možemo se Allahu nazahvaljivati na njihovom prijevodu i prisustvu među nama, u našim kućama. Nakon Kur'ana svakako. Ali ćemo vidjeti da, kao i Kur'an, toliko je hadise ne razumijemo bez komentara. Šta si sad ti razumijel iz ovog hadisa? Pogotovo, dakle, pred kraj što čitaš hadisa, Imam Buhari samo spominje dijelove hadisa koje je spomenuo prije, u cijelosti. Sve što se primiče kraju samo uzima dio tih hadisa. Nekada je ranije spomenuo u cijelosti hadis i onda poslije samo vadi što mu treba iz tog hadisa. Ovdje govori slučaj Huzejfe radijallahu ta'ala koji kaže: jedne prilike nam je pričao Allahov poslanik alihi salatu wasalam kako je emanet spušten s neba u dubinu ljudskih srca, zatim im je objavljen Kur'an, pa su oni učili Kur'an i podučavali se sunnetu, izučavali sunnet. Imam Buhari ovdje spomenuo ono što je htio iz hadisa. A hadis u cijelosti spomenuo je u knjigama o fitni. U knjizi o fitnama, neredima. I poznato nam je da Huzejfe radijallahu ta'ala često prenosi hadise o fitnama. Često prenosi hadise o fitnama. Jer je rekao, drugi su pitali Allahovog poslanika alejhi salatu dobro, ja sam ga pitao o zlu. I poznate su vam njegove riječi da nije bilo ništa da nije pitao Allahovog poslanika alejhi salam onome što će se desiti do sudnjega dana. Da je poslanik alejhi salam govorio mu o tome. Pa ovdje spominje samo dio hadisa kojeg je u cijelosti spomenuo u knjizi o fitni, o fitnama, neredima, gdje se spominje spuštanje emaneta i dizanje emaneta. Gdje se spominje spuštanje emaneta i dizanje emaneta. Tako želi da se vrati 7086 broj hadisa u toj knjizi o fitnama, neredima. Gdje se govori o spuštanju emaneta i dizanju emaneta pred kraj ovog dunjaluka. Poznat vam hadis gdje se kaže kako će se govoriti u tom i tom mjestu, kada bude uzdignuto povjerenje, pa će se reći u tom i tom mjestu, daleko tamo negdje ima čovjek za kojeg se kaže da je povjerljiv, da je bogobojazan, da je, kaže poslanik alejhi selam, u njegovom srcu nema ni zehra imana. A u njegovom srcu neće biti ni zehra imana. Pa dakle, spominje ovdje, šta? Kaže, rekao nam je Allahov poslanik alejhi salam kako je emanet spušten s neba u dubinu ljudskih srca. Emanet dolazi od imana. Emanet, čak i riječ. Emanet, emn, dolazi od imana. Pa pojedini komentatori poput Bedrudina el-Ajnija, poznatog hanefijskog učenjaka i muhaddisa, u svome komentaru na Buharin Sahih kaže: rečeno je da je emanet u stvari iman. Allah najbolje zna. Rečeno je da je emanet uglavnom, emanet dolazi od imana. Zato je rečeno šta? Rečeno je u hadisu kod imama Ahmeda da nema emaneta onaj koji nema imana onaj koji nema emaneta. Da nema imana onaj koji nema emaneta. Pa je jedna od posebnih, braćo, osobina da budeš od emaneta, da budeš povjerljiv. Da budeš povjerljiv. I tu osobinu ljubomorno moramo čuvati, da budemo povjerljivi, da ljudi od nas imaju povjerenja. Pojedini komentatori kažu zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za sunnet. I u poglavlju o pridržavanju za sunnet Allahovog poslanika alihi salacom kaže taj komentator, zato što je htio da podvuče da od osobina istinskih sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salam, da je dokaz njihovog čvrstog držanja za Kur'an i sunnet da su povjerljivi, da ljudi u njih imaju povjerenja, da se ne poigravaju sa povjerenim im stvarima.
da ne razotkrivaju tuđe tajne kada im se povjere. Čuješ, emanet, tajna, a koji Huzejfa radijallahu ta'ala bio? Ha, koji mu je bio nadimak? Čuvar tajne. Ha, pa oni prenosi ovaj hadis o emanetu. Ono što se povjeri, moraš da čuvaš. I to je dakle osobina koja treba da krasi sve nas. Moramo se boriti. Zašto? Zato što je došlo u drugim hadisima da suprotnost emaneta nije nikako svojstvo vjernika. Naprotiv, rečeno je da je el mekr vel hadija, da su spletke i prevare, varanje, finar u vatri. Da je to u vatri, odnosno da to vodi u vatru. Nema vjernika, kao što će, ako stignemo hadis, nema vjernika da želi da uđe u džennet, želi da uđe u džennet. Nema vjernika da će da odbije ulazak u džennet, već želi u džehennem, već želi da uđe u džennet. Želiš da uđeš u džennet, ne želiš da uđeš u džehennem. To se ne postiže pukom željom, prizivanjem, ja volim, ja želim, ja hoću. To se postiže dijelima i izgrađivanjem sebe. Pa dakle, ovdje se govori o emanetu. Zaid ibn Vehb je spomenuto ovdje, jeli, on je iz Kufe. I on je slično, kao i prethodni, zaputio se Allahovom poslaniku, alejhiselatu, međutim u putu do Medine zatekla ga je vijest, došla mu je vijest da je vjerovjesnik, alejhiselatu, preselio, da je umro. I slušao je poslije, došao u Medinu i slušao hadise od ashaba. A Huzejfa radijallahu talan, poznat, jeli, Huzejfa ibnul Jeman, radijallahu talan, otac Jeman, bio mu je također ashab, jeli tako, i poginuo je u bici na Bedru, jel tako, babom? Poginuo mu je u bici na Bedru. Poslije je učestvovao, jeli, babo mu je poginuo u bici na Uhudu. Babo mu je poginuo u bici na Uhudu, jel, kad se desilo između muslimana, pa je ubijen od strane muslimana babom, jel tako? Prenio je mnogo hadisa, bio je, imao je nadimak, jel tako, vlasnik tajne, i kažu da je preselio 36. godine po hidžri. Dakle, ovdje se spominje spuštanje emaneta. Kako rekao, emanet je od riječi iman. Ono što je bitno ovdje, emanet je došao sa nebesa. Emanet, povjerenje, iman dolaze od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa trebamo moliti Allaha za učvršćenje imana i za čuvanje obraza, odnosno emaneta, Allaha subhanahu wa ta'ala trebamo držati, čuvati, kod Allaha subhanahu wa ta'ala od njega tražiti da nas učvrsti u tome, jer je to došlo sa nebesa. Kaže se dalje u hadisu, zatim je objavljen Kur'an, pa su učili Kur'an i izučavali sunnet, odnosno jačali su iman od kojeg im se povećao emanet, povjerenje, kako? Učenjem Kur'ana, učeći Kur'an i izučavajući sunnet. Zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis po drugima u poglavlju i knjizi o čvrstom pridržavanju za sunnet? Zato što se jasno kaže učili su Kur'an i izučavali sunnet, pa im se povećalo povjerenje emanet. A kažem, emanet dolazi od imana. Rekli smo na početku, el-i'tisam bil kitabi wa sunne, knjiga o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, odnosno riječ i'tisam ima značenje sačuvanosti od greške, grijeha, zablude, stramputice. Onaj koji želi da bude čvrst u svome imanu, da se sačuva zablude, stramputice, grijeha, pogreške, mora da uči Kur'an i sunnet. To je poruka. Zašto je Imam Buhari spomenuo? Spušten je emanet sa imanom, jer i emanet dolazi od imana. Spušten je sa nebesa. Zatim je objavljen Kur'an. Pa su učili Kur'an i iščitavali sunnet, izučavali sunnet. I tako im se iman i tako im se povjerenje povećavalo. I iz ovog hadisa također možemo uzeti vezu sa riječima Allaha subhanahu wa ta'ala, وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama, i učini nas vođama, bogobojaznima. Kako da te slijede, kako da te slušaju, kako da prihvataju tvoje savjete ako se ti poigravaš sa emanetima koji ti povjeri. Neće te ljudi slušati. Nama je dobro poznato, naši prethodnici, kada su htjeli da od nekoga uče vjeru, šta su dolazili? Kako su postupali? Znali bi doći u džamiju pa sjesti u ćošak i gledati ga kako klanja.
koliko se pridržava u klanjanju sunneta i ha, pa bi znali stavljati dinar između sebe i njega. Poznato mi je da je Muhammed ibn Hasan Šejbani, također učenik iz Hanefijske pravne škole, jedan od učenika i predvodnika Hanefijske pravne škole, učenik imama Ebu Hanife, da je od njega zatraženo šta? Da napiše knjigu o trgovini, da napiše knjigu o bratstvu, izvinite, da napiše knjigu o bratstvu, o bratskim vezama, o ljubavi. Kaže, napisao sam knjigu o trgovini. Napisao sam knjigu o trgovini, tamo se vidi koliko ste braća. Ha. Pa su dakle dolazili i pratili ko su, šta su, kakvi su, pa bi tek onda, kada bi se ubijedili, to je osoba od koje mogu da učim i da naučim, jer vidim da ono što će, čemu će me sutra podučavati, on prvi to praktikuje, onda bi dakle sjeo kod njega. Pa dakle, ne možeš se poigravati sa povjerenjima koji ti se ukažu, sa emanetima i poslije željeti da budeš imam, da budeš vođa, da budeš uzor. A kako ćeš sačuvati emanet, kako ćeš kod sebe izgraditi ovu osobinu, tako što ćeš učiti Kur'an, jeli, i sunnet. I kako rekao, jeli, od znakova onih koji se čvrsto pridržavaju za Kur'an i sunnet jesu da su to ljudi od emaneta, od povjerenja. Zatim spomenuo je riječi Abdullaha, kaže ovako, prenosi se od Abdullaha da je rekao, najljepši govor je Allahova knjiga, a najljepša uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari su novotarije u vjeri, a ono čime vam se prijeti doista će doći i vi nećete stići umaći. Ha, ću ponoviti. Kaže Imam Buhari, nakon seneda prenosi se od Abdullaha da je rekao, najljepši govor je Allahova knjiga i najljepša uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a najgore stvari su novotarije u vjeri, novine u vjeri, a ono što vam se prijeti, što vam se obećava, sigurno će doći i vi nećete moći umaći. Ko je Abdullah? Ha. Kad se kaže u hadijskim knjigama, naročito u 6 hadijskih zbirki, Buhari, Muslimu, Ebu Daudu, Tirmizi, Nesai, Ibn Mađi, kad se kaže prenosi Abdullah, rekao je Abdullah, misli se na Abdullah ibn Mas'uda. Misli se na Abdullah ibn Mas'uda. Ima Abdullah ibn Mas'ud, ima Abdullah ibn Abbas, ima Abdullah ibn Omer, ima Abdullah ibn Amr. Ha? Međutim, kad se samo kaže Abdullah, misli se na Abdullah ibn Mas'uda. I to vam je poznat. Ashab, slušali ste, učili ste ili, o njemu. Po čemu je bio poznat? Poznat je bio po učenju Kur'ana, da je učio Kur'an onako kako je objavljen. Pa je poslanik alejhi selam rekao, onaj koji želi da se poduči Kur'anu kako je Kur'an objavljen, neka ga uči kao što uči Ibn Umi Abd, tako ga je zvao. Ibn Umi Abd, tako ga je zvao Abdullah ibn Mas'uda. Pa je šta rekao za njegove potkoljenice, da će biti teže od brda Uhud sutra na sudnjem danu. Njegove potkoljenice nakon što se ashabi jeli nasmijali njegovim potkoljenicama kada se bio ispeo na drvo Erek, a to je drvo od kojeg se prave misvaci. Pa je Abdullah ibn Mas'ud je bio zadužen za, između ostalog, misvak Allahovog poslanika alejhi selam, njegove nanule papuče i njegovo jastuče. Pa je ispeo se na drvo da odlomi misvak Allahom poslaniku, alihi salacom, vjetar puhnuo i otkrio mu potkoljence. Pa se ashabi počeli smijati. Abdullah ibn Mas'ud bio sićužan. Počeli se smijati njegovim nožicama. Pa pitao Allahov poslanika, alihi salacom, nakon što je vidio, zašto se smijete? Pa su pokazali potkoljence. Pa kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, njegova potkoljenica će biti teža od brda Uhud na sudnjem danu. I brojne druge jeli, odlike Abdullah ibn Mas'uda. Dakle, on kaže, šta kaže? I dakle, ove njegove riječi na ovakav način se bilježe kod Buharije, kod Muslima. Najljepša uputa jeste najljepši govor jeste Allahova knjiga. I najljepša uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U drugim hadijskim zbirkama, kod imama Ahmeda i kod drugih, kod Tirmizije i Nesaije, naći ćete da su ovo riječi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. Doista je najbolji govor Allahov govor, a najbolja uputa Muhammeda alejhi salatu selam. Na takav način bi ponekada Allahov poslanik alejhi salatu selam otpočinjao svoje hudbe. Spominje se da je i Abdullah ibn Mas'ud držao hudbu i na ovakav način otpočeo. I to su zabilježili Buharija i Muslim. Bez obzira što su to riječi Abdullaha ibn Mas'uda, one imaju stepen poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem riječi, jer je i on tako govorio, a isto tako potvrdu za sve ovo nalazimo u Kur'anu i sunnetu. Pa da je Kur'an najljepši govor, nalazimo
da Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome u suri Zumer. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha masani taqshayru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah objavljuje najljepši govor. Allah kaže, Allah objavljuje najljepši govor, knjigu sličnu po smislu ajete koji se ponavljaju i pouke čije se ponavljaju. Od te knjige ježe se kože vjernika, onih koji se boje svoga gospodara. Uglavnom, Allah potvrđuje da je njegov govor najljepši govor. I on je najljepši govor u svemu, u svakom smislu. I najljepši po izrazu, riječima, i najljepši po značenju, i najljepši po sadržini, i najljepši po mudrosti, i najljepši po propisima, i najljepši po koristima, i za ljudska tijela, i za ljudska srca. Najljepši, nema ljepšeg govora. Ovaj hadis je vrlo bitan, smalo, ako možete, strpite se. Ovaj hadis je tekako bitan, jer poslije ovih riječi spominje se nešto posebno. Dakle, Allahov govor je najljepši govor zasigurno, u svakom smislu. Zatim, nakon toga rekao je, najljepša je uputa, uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Uputa je šta? Put. Da se dođe do nečega. I svi mi volimo, i svi ljudi općenito na dunjalku vole da dođu do, da se nađu u lijepom stanju, da žive ugodno, da žive lijepo, da žive sigurno, smireno, da žive u rahatluku. Pa i oni koji vjeruju u drugi svijet žele to na drugome svijetu. Ali, kako kaže Ibnul Qayyim rahimehullahu ta'ala, Allah je zatvorio sve puteve do svoga zadovoljstva i do svoga dženneta osim puta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Allah je zatvorio sve druge puteve. Odnosno, nijedan drugi put kojim god kreneš, ćorsokak, slijepa ulica. Nećeš doći do Allahovog zadovoljstva. Allah je zatvorio sve puteve do svoga zadovoljstva i svoga dženneta osim puta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Zato je najljepša uputa. Zbog čega najljepša? Zbog svoje konačnice, zbog svoga završetka. Uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jedino taj put na kojem je on bio vodi do Allahovog zadovoljstva i do dženneta. Svi vjernici žele da uđu u džennet, sigurno, bez imalo sumnje, žele da uđu u džennet. Da li svi kroče ovim putem? I nije samo bitno to, ovaj put, već je šta bitno? Bitan je put Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i kako je on išao tim putem. Nije samo da znaš, ovo je put na kojem je bio Allahov poslanik alaihi sallam, pratite me, već treba da znaš i kako je on praktikovao, kako je on išao tim putem. Dakle, ne može se sunnet praktikovati svakako. Sunnet se mora praktikovati na sunnetski način. Sunnet je mnogo šta, ali ga treba praktikovati onako kako je praktikovao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, nema, ja radim šta ja hoću. Ja radim kako ja hoću. U islamu nema SS-ovaca, slobodnih strijelaca. U islamu radiš onako kako je Allah naredio, kako je poslanik alaihi wa sallam bio i živio. Nema ja radim šta ja hoću. Ko? Allah jedini jef'alu ma yasha. Allah jedini radi šta on hoće. Ja i ti ne možemo. Ja i ti, ako hoćemo do Allahovog zadovoljstva i njegovog dženeta, onda radimo kako Allah traži od nas i kako je to radio Allahov poslanik alejhi salatu. A da ne zalazim, jer nemamo vremena, pogledajmo, samo analiziramo svoj život. Koliko mi danas u mnogo stvari radimo kako mi hoćemo. Koliko se mi zapitamo da ono što sam rekao, ono što sam uradio, je li to po sunnetu? Je li Allah s tim zadovoljan? Je li tako postupao Allahov poslanik alejhi salatu? Koliko? Jedan dan dođe jedan brat od vrha glave do čarapa maskiran sam. U maskirnoj odjeći. I da mu kaže, što, šta fali? Šta fali da se ja nosim ovako kako hoću? Ja obi jezik da ima kosti polomio ga, braćo, ne može se klanjati u trenerci.
Otiđi kod kći, ako si oženjen, oženj se Ensare. Kad odeš na ruku, nek žena stane iza tebe, pa nek vidi. Bil dao svojoj ženi da klanja u trenec? Ne bi. Svašta bi se ukazalo, pa isto se ukaže i kod tebe. Stidno mjesto kod muškarca i kod žene je isto. Ali ja radim što ja hoću. Najljepša uputa je uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nakon toga kaže: a najgore stvari su novine u vjeri. Nas, naša mišljenja sigurno odvraćaju s pravog puta. Ali ono što najviše odvraća s pravog puta jeste novotarija. Jeste novotarija. Ono što najviše skreće s pravog puta jesu novine. Billahi alaikum. Tako vam Allaha. Jel ovo je zan? Ljudi uvode novotarije. Zašto? Hoće li ko ružnu, pogrdnu novotariju uvesti? Mada nema kod nas nikakve. Ali oni kažu šta? Ovo je lijepa. Dobro, šta ti je rekao Abdullah ibn Mesud? Isto tako Allahov poslanik alejhi selam prije Abdullah ibn Mesuda. Najljepša uputa je uputa poslanika Muhammeda alejhi selam. Ti još nešto lijepo, pa to već lijepo ima. Naprotiv, najljepše ima. Tako? Ima govor koji je najbolji govor. Najljepši govor. Ima sunnet koji je najljepši. I kaže, ja hoću nešto, to je lijepo. Ja hoću lijepo. Pa ima ljepše, vole. Zašto su najgore stvari u vjeri novotarije? Zato što ljudi misle da je to od vjere, a to nije od vjere. I ljudi ustrajavaju u činjenju toga, umaraju se u tome, a od toga neće imati nikakve koristi. Poznat vam je hadis kojeg je šejh Albani rahimehullah ta'ala ocijenio vjerodostojnim, da između novotara i teube postoji pregrada. Bojat se da se neće pokajati. Zašto? Zato što ne vidi razlog da postoji da se on pokaje. On to što čini smatra da je dobro. I šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala pred kraj sure Al-Kahf, i pojedini komentatori kažu, jeste, doista te riječi se odnose na njih. Kul hel nunebbiukum bil ahsarina a'mala. Reci, o Muhammede, hoćete li da vas obavijestim? 103. ajet sure Al-Kahf. Čija će djela najviše stradati na sudnjem danu? Ha? Čija će djela najviše stradati? Dakle, biti pretvorena skroz. الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنْعًا. Oni koji su svoj život na dunjaluku proveli u dalaletu, u zabludi, smatrali su da čine dobra djela, a činili su loša. Smatrali su da čine dobra djela, a u stvari bili su u zabludi. Kako, bolan, ti možeš uvoditi nešto u vjeri, a ostavljati najljepši govor i ostavljati najljepšu uputu? Zasigurno i tvoja namjera i tvoj postupak su zabluda, stramputica zasigurno. Pa dakle, Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo je ove riječi u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet, da nas postakne na to da se držimo Kur'ana i Sunneta, jer nema ništa ljepše od Kur'ana, nema ljepšeg govora od Kur'ana za čitanje, izučavanje, proučavanje, niti dakle ima upute boljeg puta, ljepšeg puta od Sunneta poslanika alihi salatu wasalam. Pa dakle, poruke. Onaj ko se želi spasti iz tramputice, mora se držati Kur'ana i Sunneta. Onaj ko želi biti čvrst i postojan u svojoj vjeri, mora se kloniti novotarija. Novotarije odvraćaju s pravog puta, slabe tvoje držanje za Kur'an i Sunnet. Svi ćemo doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Posle je spomenuo ovaj kur'anski ajet i doista ono što vam se obećava će doći i vi nećete Allahu moći umaći. Paste se, čuvajte se novotarija, slijedite najljepši govor, slijedite najljepšu uputu, čuvajte se novotarija, one su najgore ono što vam se obećava. A šta vam se obećava? Ovo je ajet iz sure El-An'am, obećava vam se da ćete izaći pred svoga gospodara i nećete mu moći umaći, odnosno pitat će vas za vaše postupke i obračunavat će vas za vaše postupke. Staćemo ako Bog da. Moramo stati.